U lokalnoj upravi zainteresovani su da se ispoštuje dinamika kako je predviđeno projektom, što za sada nije slučaj. Projekat je u izvjesnoj mjeri mijenjan s obzirom da nije bio usaglašen sa okolnim objektima, zbog čega su nakratko i obustavljeni radovi, navode u Sekretarijatu za komunalne djelatnosti. Mi kad smo to saznali, tražili smo hitan sastanak u Morskom dobru. U prošle sedmice su, zapravo ne, u toku ove sedmice su naši ljudi iz Agencije za izgradnju i razvoj grada na čelu sa direktorom Aleksandrom Kovačevićem bili na sastanak s Morskim dobrom. Taj dio se riješio i nadamo se da će izvođač izaći na lice, zapravo da će izvođač, da je već počeo sa navedenom rekonstrukcijom, odnosno sa nastavkom izvođenja građevinskih radova. Ono što mogu trenutno da kažem, da mi kao lokalna samouprava nismo zadovoljni baš kako to dinamika tih radova se izvodi tamo na licu mjesta. Prema Seferovićevim navodima dobili su uvjeravanja od izvođača radova i predstavnika Morskog dobra da će posao biti završen u skladu sa ugovorom. Taj rok je bio definisan tim ugovorom da će se krenuti u aprilu, da će se zbog turističke sezone se neće ti radovi izvršiti. Plan je bio da se krene odmah po završetku turističke sezone, to se nije desilo, malo je bilo prolongiranja od strane izvođača, pretpostavljam Morskog dobra. Mi sa pozicije koliko je neophodno stalno ukazujemo Morskom dobru, s obzirom da je on formalni investitor, formalno pravno nemamo mi, kako se zove, niti možemo nagovoriti, ali zaista imamo saradnju dobru sa izvođačem koji radi tu dionicu, koji je dobio na tenderu, i nadamo se da će konačno to biti završeno u onom roku koji je predvidio i ugovor. Podsjećamo, riječ je o dionici dugo 1,7 km, vrijednost je 1,5 milijuna eura, a realizuje se u saradnji javnog preduzeća Morsko dobro i opštine Herceg Novi.